SmartThings Find, jedna od najznačajnijih opcija SmartThings ekosistema, omogućava korisnicima Galaxy uređaja da brzo i jednostavno pronađu svoje pametne telefone, tablete, pametne satove i slušalice koristeći Bluetooth Low Energy i UWB tehnologiju. Takođe, ova opcija može da pomogne u pronalaženju ličnih predmeta, kao što su ključevi, torbe i bicikli, na koje je prikačen Samsung Smart Tag Premium Bluetooth uređaj. Svi koji koriste SmartThings Find mogu da pomognu i drugima u pronalasku zagubljenih predmeta tako što će uključiti aplikaciju SmartThings. Od pokretanja usluge u oktobru 2020. godine registrovano je više od 70 miliona uređaja, dok je 700 miliona korisnika Galaxy pametnih uređaja deo SmartThings Find mreže, čineći je tako jednom od najbrže rastućih mreža usluga za lociranje u svetu. Ljudi sve više koriste SmartThings Find kako bi pratili predmete i stvari koje su im bitne. Samsung korisnici će od sada moći da koriste Bixby za lociranje predmeta na kojima se nalazi Galaxy Smart Tag, što znači da potragu za zagubljenim predmetom mogu da počnu korišćenjem svog glasa. Naprimer, ako korisnik pita: "Zdravo Bixby, gde su mi ključevi?", Bixby će odmah nazvati i podeliti tačnu lokaciju ključeva uz glasovno obaveštenje. Uz to, nova opcija Unknown Tag Search može da otkrije Galaxy Smart Tag uređaj koji nije u vlasništvu korisnika, ali se nalazi u blizini. Pritiskom na taster za pokretanje, Unknown Tag Search skenira nepoznate Smart Tag uređaje i pruža popis istih, i to bez praćenja tačne lokacije. Kao i do sada, svi korisnički podaci SmartThings Find usluge su šifrovani i bezbedno su zaštićeni naslovničnim privatnim ID kodom, koji se menja svakih 15 minuta, osiguravajući da lokacija uređaja bude poznata isključivo njenom vlasniku.